Grad Sarajevo je sa 80.000 maraka pomogao rad narodnih kuhinja u našem gradu, a ne, kako smo rekli u najavi drugog dijela emisije, 800.000, dakle riječ je o 80.000 maraka. Ugovori o financijskoj podršci potpisani su sa predstavnicima Udruženja javnih kuhinja Stari grad, Merhamet Caritas, Crveni krst i Kruh Svetog Anti. 4500 Sarajlija se hrani u javnim kuhinjama, toliko ih je registrovano, a podaci o onima kojima to ponos ne dozvoljava nisu poznati. S obzirom da je ovo godina ekonomske krize, u javne kuhinje se ipak svakodnevno prijavljuju novi korisnici. To je uprava grada prepoznala i odlučila da finansijski pomogne javnim kuhinjama. I zato i jesmo udvostručili iznos u odnosu na prošlogodišnji budžet. Dakle, ovo nisu sredstva rezerve, ovo su planirana sredstva u budžetu. A ja sam sad poručio i zahvalio ovim ljudima iz ove četiri nevladine organizacije koji su krivi, pod navodnicima, što sve ovo dešava i koji jako brinu o našim sugrađanima. Prema podacima agencija UN-a, više od pola miliona stanovnika Bosne i Hercegovine živi ispod granice siromaštva. U javnim kuhinjama takvim ljudima pokušavaju pomoći u skladu sa mogućnostima. Caritas Bosanske nadbiskupije trenutno ima 164 korisnika, od toga je 84 korisnika prošlo preko javne ustanove kantona Sarajevo. Svaka donacija je nama dobro došla. Znači, što u prehrani, što novčano, mi se zahvaljujemo na svakoj pomoći, ništa ne odbijamo. Ja odmah mogu od ovoga napraviti izuzetno kvalitetnih 300 paketa koji košta, ja sam već to sabrala, 60 maraka, a u tome je paket težak, znači, negde oko 19 kg razne robe i plus 10 kg brašna. Gradonačelnik je danas ponudio predstavnicima ovih organizacija dodatnu finansijsku podršku ukoliko prošire kapacitete javnih kuhinja, a time i omoguće broj obroka za siromašne.